Nakon što su predstavnici Republike Srpske upoznali pojedine evropske lidere o političkoj situaciji u BiH, predsjednica Republike Željka Cvijanović o aktuelnim dešavanjima i stavovima Srpske razgovarala i sa zvaničnicima Sjedinjenih Američkih Država. Tokom višednevne posjete naglasak je bio na očuvanju Dejtonskog sporazuma i ustavnih nadležnosti Srpske. Na svim sastancima istaknuto je da je Srpska posvećena očuvanju mira i stabilnosti i rješavanju otvorenih političkih pitanja u BiH kroz dijalog i međusobno uvažavanje. Višednevna posjeta započeta u nedjelju posjetom Srbima u Vašingtonu i crkvi Svetog Luke. Tokom šestodnevne posjete predsjednica Željka Cvijanović boravila je i u Pentagonu. Razgovarala i sa predstavnicima Bijele kuće i Američkog kongresa. Tema – politički i bezbjednosni izazovi. Sagovornicima je potvrdila opredjeljenost za očuvanje mira i stabilnosti, ali i naglasila da je Srpska odlučna u namjeri da brani Dejtonski sporazum i ustavne nadležnosti. Istovremeno vidite da iz političkog Sarajeva stalno zvone ratne trube koji se pozivaju na krizu, na rat, a s druge strane Republika Srpska pokazuje na svim tim forumima u kojima i susretima u kojima učestvuju predstavnici Republike Srpske da je spremna na razgovor, da je spremna na dijalog, ali ne odustajući od pozicija koje su jasno definisane kao pozicije zaštite nacionalnog interesa Republike Srpske i ponavljam koje su u skladu sa Ustavom Bosne i Hercegovine. Predsjednica Srpske upravo je na sastanku sa specijalnim američkim izaslanikom za Zapadni Balkan Gabrielom Escobarom govorila o političkoj situaciji i potrebi uspostavljanja izbalansiranog pristupa prema BiH, što bi bio preduslov stabilne i prosperitetne budućnosti. Teško je očekivati promjenu spoljne politike velikih sila kao što je SAD, ali je važno razmijeniti stavove, poručuju naši sagovornici, između ostalog i zbog ratno-huškačke retorike koja nije novost na Balkanu, ali je u proteklom periodu punila naslovnice domaćih medija. I mislim da je bitno da vi iznesete stav na svim važnim mjestima, jer ako to ne učinite vi, to može da uradi neko drugi. A Republika Srpska u cijeloj ovoj situaciji ima jednu vrlo jasnu i preciznu poziciju, to je dakle poštovanje Ustava, poštovanje slova Dejtona i onoga što je dogovoreno kada je rat završen, i mislim da tu apsolutno treba insistirati na tome da se ti principi održe do kraja. Ipak saopšteni stavovi u Vašingtonu naišli su na osudu dijela opozicije u Republici Srpskoj. Za njih je sporan sastanak sa Escobarom, a upravo je specijalni predstavnik za Zapadni Balkan tokom saslušanja u Kongresu saopštio da je zvao domaće političke lidere da ne podrže politiku aktuelne vlasti Srpske i vraćanje nadležnosti predviđene Dejtonom. Razlika postoji, poručuju naši sagovornici. Predsjednica Republike saopštila je zvanične stavove dok su u opoziciji primali naređenja od predstavnika druge države. Upravo su se ponudili kako i političkom Sarajevu, ali tako i Vašingtonu, da oni slušaju naređenja preko telefona, je li tako, to smo svi čuli od Escobara. Dakle, to je ogromna razlika koju izgleda u opoziciji ne mogu da razumeju. Razgovarano je i o sprovođenju reformi u BiH, posebno izbornog zakonodavstva, ali i ekonomiji. U razgovoru sa Matthew Palmerom, zaduženim za evropska i euroazijska pitanja, konstatovano je da je mali Schengen pozitivna inicijativa za cijeli region, a Cvijanovićeva je istakla da su institucije Republike Srpske već podržale ovu inicijativu. Neizostavna tema su i posljednja dešavanja na East Riveru u Savjetu bezbjednosti. Ne želimo da neko u Bosni i Hercegovini se osjeća poražen zbog svega toga, ali isto tako ćemo biti spremni da se političkim i pravnim sredstvima borimo za ono što nam stalno neko oduzima i želi da oslabi Republiku Srpsku, da bi ona u jednom trenutku postala potpuno irelevantna. To je cilj. Zbog toga je posjeta predsjednice Republike Srpske u ovom trenutku od strateškog značaja. I onda je Sarajevo međuvremenu živjelo u jednom balonu dugo vremena, i diplomatskom i unutrašnjem političkom, i taj balon je sada pukao. To smo vidjeli po brojnim drugim stvarima, po razvoju situacije u Ujedinjenim nacijama, po prijemu Republike Srpske na tako važnim adresama. Posjeta Vašingtonu bila je i prilika za razgovor sa dijasporom i predstavnicima Srpske pravoslavne crkve. Predsjednica Republike prisustvovala je liturgiji povodom slave crkve Svetog Luke na domak Vašingtona, koju je služio vladika istočnoamerički Irinej. Razgovarala je sa sveštenicima i parohijanima. Predsjednica Srpske sastala se sa predstavnicima jevrejskih organizacija u SAD-u i naglasila da su saradnja, iskrena i otvorena komunikacija važni, dragocjeni i korisni. Za kraj posjete Vašingtonu predsjednica Srpske razgovarala je i sa ambasadorom Srbije u Sjedinjenim Državama Markom Đurićem.